Fudbalski klub Hajduk iz Višnjićeva igra dobro ove jeseni u prvenstvu Međuopštinske lige Srem, ali kao i većina klubova ove lige ima teškoća sa financijama. Zbog toga su odlučili da organizuju donatorsko veče na koje su prijatelji i simpatizeri kluba kao i brojni donatori se obavezali na pomoć klubu u narednom periodu. U tom smislu veliku pomoć im je pružio vlasnik diskoteke Royal Jumbo iz Višnjićeva. Već duže vreme omladinci koji treniraju fudbal i koji se bave fudbalom u ovom selu su stalni gosti mog lokala. Dolaze redovno, provodimo se svako veče ovde. Lijepo nam je, a isto tako smo došli na tu ideju jednostavno da taj klub napreduje malo, da se stekne neki financijski mali dobit i ovaj klub je uvijek spreman da pomogne i to ćemo činiti i dalje. Inače u klubu iz Višnjićeva će tokom pauze između dve prvenstvene polusezone nastojati da organizuju slične akcije jer sredstva koja dobijaju u ovom trenutku od Sportskog saveza i mjesne zajednice nisu dovoljna za potrebe kluba. Vlasnik Royal Jumba je izrazio želju da pomogne fudbalski klubu Hajduk i od toga mu mnogo hvala i mislim da će ovo biti prava stvar za naš klub i veliki posticaj za naše rezultate u budućnosti i hvala mu na tome mnogo. Fudbalski klub Hajduk iz Višnjićeva je inače jedan od najstarijih fudbalskih klubova u ovom delu Srema, a pored seniorskog sastava u okviru kluba deluju i mlađe selekcije koje u ovom trenutku okupljaju oko 60 najmlađih fudbalera.